Danas smo se dogovorili na redovnoj sjednici predsjedništva opštinskog odbora Subno Rašid oko obeležavanja 79. godišnjice bitke na Debrnji i 20. godišnjice deblokade puta Morović-Jamena. Održat ćemo to po redovnom programu naših svečanosti u oktobru, eto to obeležavamo taj 14. oktobar svake godine u 10 časova je skup gostiju u Moroviću, u mesnoj zajednici Morović u Lovačkom domu. Zatim polaganje mesna organizacija Subnora Morović položit će venac i mesna zajednica na spomenik u centru Morovića, gdje će biti održan mali prigodan recital, gdje deca osnovne škole Filip Višnjić uvek to lepo odrade. Posle tog polaganja venca tu idemo na spomen obeležje Debrnja, gdje ćemo obeležiti 79. godišnjicu bitke na Debrnji i 20. godišnjicu bitke deblokade puta Morović-Jamena. Imaćemo i tu će deca prigodnim recitalom malo održati, imaćemo goste iz Srpske Republike, iz Bijeljine koji redovno dolaze na taj datum, zatim iz naše, iz Srema, Mitrovica, Ruma, Inđija, i lokalna samouprava na čelu sa opštinom, doće predstavnici opštine Šid.